بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، zaista je znanje najveća Allahova blagodat koja može biti data svom robu. Da Allah tebareke ve teala nakon imana i upute uputi svoga roba ka sticanju znanja, to je bez dvojbe najbolji put kojim rob može da kroči ovim dunjalukom, da se zaposli učenjem znanja, da njegov život bude protkan podučavanjem i učenjem. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji je poznat kaže: "Hayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Najbolji su od vas oni koji se poduče Kur'anu i druge podučavaju Kur'anu. Što znači da je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao one koji stiču znanje nad ostalim ljudima. Vidjet ćemo kroz ajete i kroz hadise i kroz primjere kako u historiji prošloj, tako i u današnjem vremenu, da Allah subhanahu wa ta'ala znanje uzdiže na posebno mjesto. I one kojima je dato znanje, Allah tebareke ve taala kao što kaže: "Yerfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah subhanahu wa taala podiže na visoke stepene od vas one koji vjeruju, kojima je dato znanje. Od Kajsa ibn Kathira se prenosi da je čovjek iz Medine otišao u Damask kod Ebu Darda radijallahu anhu. I kada su se susreli, kaže mu Ebu Derda radijallahu anhu: "Šta te je dovelo u Damask, brate moj?" Na to mu je ovaj čovjek odgovorio: "Došao sam čuvši da prenosiš hadis od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam." Kaže mu Ebu Derda: "A da nisi došao nekim drugim povodom, imaš neku drugu potrebu?" Kaže: "Ne." Kaže: "Nisi čak došao ni zbog trgovine, znajući da je Damask vijekovima bio poznat po svojim pijacama, po trgovini i tako dalje." Kaže ovaj čovjek: "Ne, došao sam samo da od tebe tražim da mi kažeš šta je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem." Na to mu je Ebu Derda odgovorio: "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem yaqul." Čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: "Men salaka tariqan yabtaghi fihi ilman selaka Allahu bihi tariqan ila al-dženne." Ko se uputi putem traženja znanja, što znači ko sebi odredi vrijeme i mjesto koje će stalno posjećivati, ili otići od svoje zemlje daleko, od svog naroda, od svog rodnog mjesta, ili će dati sebi stalnu obavezu da odlazi na predavanja i da uči islamsko znanje. Da kaže sebi: subota, nedjelja, ponedjeljak, ovaj dan imam ovo, drugi dan učim ovo znanje, treći dan ponavljam i tako dalje. Znači, ko se uputi tim putem, da ima trasu, seleke Allahu bihi tariqan ila al-dženne. Allah će ga navesti, tog roba, na put koji vodi ka džennetu. To jeste, sa tim znanjem i sa njegovim kretanjem kroz vrijeme i na mjesta gdje se uči islamsko znanje, Allah subhanahu wa ta'ala sa tim njegovim djelima i njegovim namjerama i sticanjem znanja olakšat će mu put ka džennetu. A ja ne vjerujem da ima put ka džennetu koji je prostrt neznanjem. Ne može čovjek doći do dženneta i do Allahovog zadovoljstva sa neznanjem. Nikako. Samo znanjem.
i poštivanjem znakova na putu, znakova koje Allah subhanahu wa ta'ala spustio mudro da bude uputa čovečanstvu preko Allahov poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, samo na takav način gdje piše 60, moraš ići 60. Gdje ti tamo ima zebra da pustiš prolaznika da prođe, moraš da se zaustaviš. I samo na taj način, kroz znanje, kroz ilum, čovjek može doći do Allahovog zadovoljstva. Jer zaista, braćo, neznanje ubija. Bukvalno ubija. I ako hoćete da vam kažem da pola znanja također još više ubija, reću vam to. Da čovjek napola zna. To je još gore. Jer čovjek koji ne zna ništa, apsolutno ništa, šta on može da kaže? Ne može ništa da kaže. Šta god da ga pitaš, on ramenima. Međutim, pola znanja kroz maglu ili da znaš neke stvari, ali nisu ti poznate druge stvari kada su u pitanju fetva, da govoriš u ime nečega. To ubija, braću. Gdje nam je dokaz da ubija? Dokaz je u hadisu kod Ibn Abasa. Da je u doba poslanika sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam izašla grupa ljudi u pustinu. Jedan od njih je udario se u glavu sa kamenom i razbio glavu. Te noći odžunupi se. Mora da se šta? Mora da se okupa. Da bi klanjao namaz. Čovjek ne zna. Pita. Šta da radi? Pita ostale ashabe. Imam ranu na glavi. Hladno u pustini, najveće inače su niske temperature. Hladna voda, nemam vatre da je podgrijem. Šta da radim? Kažu mu, oni su mu dali fetvu da mora da se okupa. Jesu li oni u osnovi pogriješili kad su mu dali fetvu? Znači, osnovni dokaz koji su oni uzimali je da čovjek kada se odžunupi, da mora da se okupa. I drugi dokaz, i da hadar al ma'u batale tejemum. Pravilo, zlatno pravilo islamu. Kada ima vode, nema tejemuma. Kako ćeš uzeti tejemum? Čovjek htio da se tejemum uzme. Kako ćeš, kaže, uzeti tejemum kad ima vode? Jesu li imali pola znanja? Imali su. Imali su hadise, imali su pravila usulska. Na osnovu koji su kasni islamski učenjaci naveli, postavili pravila usula preko kojih se ne može prijeći. Međutim, je li im to bilo dovoljno? Nije. Čovjek se okupao. Dao si fetvu bratu muslimanu. Nazvao te neko na telefon. Šta da radim u toj situaciji? Ti si negdje načuo na dersu pola govora. A veli, možda je to rekao taj i taj daje. Ja ne sjećam se dobro, ali tako postupi. Ono da je tamo napravio havariju čitavu. Kasnije te nazove kada je Allah oprosti, kad nisam znao. Što si pričao kad nisam znao Allah se smilio? Čovjek se okupao taj i umro. Rahimahullahu ta'ala. Došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ispričali mu šta se desilo. Kaže, kateluhu katelehumullah. Ubili su ga, Allah i ubio. U drugom rivajetu, katelehumullah, Allah se borio protiv njih. Opasno. Kaže, innama, šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga? Innama šifa'u l'iji as-su'al. Zaista je lijek za neznanje pitanje. Zaista je lijek za neznanje pitanje. Ko pita, ne skita. Fas'alu ahle zikri in kuntum la ta'lamun. Pitajte one koji znaju, ako vi ne znate. Zbog toga je veoma bitno da krenemo znanjem i putem sticanja znanja. Da bi podigli neznanje od sebe i da bi koristili sebi, a također da bi koristili drugim ljudima. Koliko je opasno pričati u neznanju. I vidjeli smo da čak može doći do toga da čovjek čovjeka ubije zbog toga što je govorio neznanjem.
Zamislite onda koliko je, kolika je nagrada i koja je to blagodati, koliki su se vapi da čovjek govori sa znanjem i da ljude upućuje ka onome što će ih učiniti da Allah bude zadovoljan sa njima. Ovamo je kazna i opasno. Crvena linija podebljana. Međutim, u isto vrijeme osoba, mladić koji se krene putem znanja i stekne znanje, i stiče znanje, može inša Allah ta'ala time da zaradi džennete, a da nije išao ni preko brda, da se nije ni umarao. Da... Jer zaista ne mora čovjek, i možda je teško da kažemo nemoguće, da poznaje jedna osoba sve oblasti islama. Podrobno. Teško. Još davno su učenjaci određivali sebi otprilike nauku koja njemu paše, koja znali su ostale, međutim njihov tahasus, specijalizacija je bila u ovoj oblasti. U akajdu, u fiku, tako dalje. Tako i danas. Mi trebamo da naučimo opće stvari i obaveza je talebul ilmi faridatun ala kulli muslim, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu, traženje znanja i nauka je obaveza i farz svakom muslimanu. O kojem se znanju ovdje onaj, koje je znanje u pitanju? Šerijatsko znanje koje čovjeka čini da ne čini velike prijestupe, da se čini veliki, da se kloni velikih grijeha, da zna zašto treba učiniti istikfar, zašto kefare, zašto, iako ne zna da pita, da zna da obavlja namaz i tako dalje. Međutim, brate moj, šta misliš da neko od nas ili svako od nas da uzme nekoliko mesela, ili da mladić uzme jednu meselu i da je zna podrobno sa svim mišljenjima i sa svim pravnim, znači ono što su pravne škole rekle o toj meseli i sa svim dokazima i ono što je rekla ulema i prijašnja i sadašnja, i da istoga zna da izvadi rađih mišljenje, da ga je u svemu tome pratila učena osoba, on je alim u toj meseli, ne treba da bude stid da ga nazovemo i da ga pitamo o toj meseli kada nam ona dođe na red. To je nešto lijepo. Tako da čovjek ako je ubijeđen u nešto i ako ima za to dokaze i prošao je to znanstveno, neku oblast ili neku meselu, treba o njoj da govori. Nije mu zabranjeno. I neispravno je mišljenje, Allah najbolje zna, da čovjek mora dostići ama nekakav stepen da završi fakultete pa da tek onda može da priča o islamu. Ne, ono što znaš istinski od Kur'ana i od sunneta i od dini islama, pričaj o tome. Niko ti ne može to osporiti. Čak i u onom momentu kada, rekao sam, naučiš meselu podrobno, da za nju dadneš fetvu. Kakve tu ima, nema nikakve smetnje. Smetnja je kada govoriš bez znanja. Kada naučiš tu meselu podrobno i ljudi te čuju kako ti to fino izlažeš i onda se zadive tvojim znanjem pa te ponovo nazovu za nešto drugo. I onda se ti ushićiš, pa onda kad te nazovu, veli, dječju odbit, kako sam i prošli put, fino ono po redu, i onda drugu meselu, ti ne znaš, nisi je prošao na takav način kao prvu, i onda tu dadneš odgovor bez znanja. E, tu je problem. Tu je problem. Prelijepo je naučiti se u životu da kažeš ne znam. Prelijepo je naučiti se u čovjek da tu osobinu, kod sebe, taj nekakav ego malo zdrobi, i da kad te neko nazove, i zaista nemaš dokaza, halali ne znam, pitaću. To je prelijepo. To je jedna od išareta iskrenosti tog čovjeka. Da se boji da priča u ime Allaha bez znanja. Dalje u hadisu od Abu Darda, koji nam je prenio ovaj insan preko Kajs ibn Kathira, alaikum salam. Selam. Koji je iz Medine, iz grada Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, napustio nagrade klanjanja u poslanikovom mešćetu, napustio raudu, sve je napustio.
A? Otišao gdje? U Damask? Salam. Otišao u Damask da čuje hadis Allahovog poslanika o kojem mi sada govorimo. Wa innal malaikata la tadau ajnihataha ridan li talib al-ilm. Dalje u hadisu stoji. I zaista sa zadovoljstvom meleci prostiru svoja krila ispred onih koji traže znanje, ispred onih koji traže znanje. Zaista meleci iz zadovoljstva, znači to im je dika, zadovoljstvo da to rade, da svoja krila koje Allah subhanahu wa ta'ala stvorio melecima kako bi se kretali, spuštaju ispod nogu onih koji traže znanje. وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ. I za alima, onoga koji zna, učenjaka, sve živo i na nebesima i na zemlji istikfar donosi. Govori Allahu moj, oprosti to mi to. Pogledajte, fadl, koliki je fadl znanja i blagodat znanja. Ti ne znaš ko, čovjek koji zna, ne zna ko sve istikfar na njega donosi. Hatta, šta kaže poslanik s.a.v. Hatta l-hitan fil ma. Čak i ribe u vodi donose istikfar na onoga koji zna, koji ima islamsko znanje. Wa fadlu l-alim ala l-abidi ke fadlu l-kamari ala sa'ir l-kawakib. A istaknutost učenjaka, čovjeka kojim je dato znanje, nad pobožnjakom, njegova istaknutost je kao istaknutost mjeseca nad ostalim zvijezdama. Kada primijetiš pun mjesec u noći bedra, kao da zvijezde ne postoje. Toliko zablješti pun mjesec nebo i toliko zablješti zemlju da ne primijetiš kao da zvijezde ne postoje od ljepote mjeseca. Innal ulemae warathatul anbiya. Zaista su islamski učenjaci nasljednici Allahovih poslanika. Innal anbiya'e lam yurathu dinaran wala dirhama. Allahovi poslanici nisu iza sebe ostavili u nasljedstvo niti dinara niti dirhama. وَإِنَّمَا وَرَثُ الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَ بِهِ أَخَذَ بِحَظٍ وَافِرٍ. Oni su ostavili znanje i ko se uhvati toga da traži znanje, da pamti znanje, da prenosi znanje, uhvatio se za nešto prelijepo. Znači, on nije pogriješio u svom životu. Nema insana pod nebeskim svodom koji je krenuo da traži islamsko znanje i na tom putu ostao godina i godina. Zatim se vratio svoj narod i kaže, ja sam se pokajao što sam potrošio prošlih 5 ili 10 ili 15, 20 godina u traženju znanja. Ako mi nađete takvog insana, obavijestite me da odim samo da ga moje oči vide. A ja ne vjerujem da ćete ga moći naći. Jer znanje čuva. Sve ostalo na dunjaluku što čovjek sebi privrijedi, ti moraš da čuvaš. I to izreka Alije radijallahu anhu. Zaista i metak ti čuvaš, a znanje tebe čuva. Također, od Ebu Sa'ida radijallahu anhu, a hadis je dobar, prenosi se da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Se'tikum aqwanun, aqwamun yatlubun al-ilma. Fa idha ra'aytumuhum faqulu lahum marhaban bi wasiyati Rasulillah wa aftuhum." Kaže sallallahu alejhi ve selleme: "Doći će nakon mene ljudi koji će tražiti znanje." Doći će nakon mene ljudi koji će tražiti znanje, slušati, učiti, zapisivati, pamtiti, povećavati svoje informacije o islamu.
Kaže, kada ih vidite, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, recite im merhaba, dobro došli, ovi o kojima je nas Allahu poslanik obavijestio i obavezao nas da budemo dobri prema njima. I pitajte ih, kaže, za, pitajte ih ako ne znate. Eftuhum, pitajte ih o islamu, o propisima. One koji traže za nje. A vjerujte da je dovoljno ponosa i dovoljno svjedočenje onome koji ima znanja. A nemojte podcjenjivati svoj prvi dolazak. Jer koliko je islamskih učenjaka, koliko je velikana islama, preko ashaba, koji su znali u 40. godinama primiti islam. Koliko je tabiina, tabi tabiina, počevši od Muhammed ibn Sirina, preko Fudail ibn Iyada kasnije i ostali velikana islama, koliko ih je u, možda neki u poznim godinama krenuli prvi Maders. I on plaho nije mogao što da pofata na prvom predavanju. Međutim, jedno, drugo, treće, stoto, hiljadito, kako koji put sjedi i naučava se i zapisuje i pamti, njegovo znanje se proširuje i njegova ljubav prema znanju se povećava. I onda on znanje uči i mimo svih ostalih predavanja, mimo svih ostalih obaveza. Koliko ih je počelo sa jednim predavanjem, pa su na kraju postali velikani islama. Mi ne znamo, braćo, ko će nama doći prvi puta i sjesti ovdje i poslušati nešto o islamu, nakon toga prestići nas u znanju. I postati možda jedan od velikana ovih prostora ili islamskog umeta. Može li ko da kaže da je to nemoguće? Zato nemojte podcjenjivati čak i svoj prvi dolazak. Znajte da je to veliko. I samim time što je Allah subhanahu wa ta'ala olakšao vaš dolazak da slušate o Allahu, o poslaniku, o znanju, o vrijednosti znanja, to je veliki hajr. وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Kaže Allah da je vidio u Kur'anu, da je Allah vidio njihovim srcima dobra, dao bi im da Kur'an čuju. Kome Allah olakša da dođe, da čuje o Allahu, o poslaniku i da voli predavanja, u njemu je, inša Allah, leži veliki hajr. Samo što traženje znanja traži da puno ne spavamo. Traži da tijelo nije uvijek odmorno. Da ponekad treperi od nesanice. A? I tako dalje. Kao što je navedeno kod Ibn Kathira, spomenut ćemo to kasnije. Dovoljno svjedočenje za onoga koji ima znanje je svjedočenje Allaha tebareke ve teala kada kaže u suri Ali Imran: "Šehid Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist." Allah svjedoči da nema drugog istinskog božanstva osim njega. I meleci tome svjedoče i oni kojima je dato znanje. Allah subhanahu wa ta'ala je podigao one kojima je dato znanje na deređu nakon što je sebe spomenuo subhanahu wa ta'ala i meleke spomenuo one kojima je dato znanje. I nije spomenuo nakon toga nikoga više. I Allah ovdje subhanahu wa ta'ala govori da oni koji imaju znanje svjedoče, istinski su ubijeđeni i imaju znanja o Allahu, da svjedoče da nema drugog Boga sem Allaha tebareke ve teala. A zaista znanje povećava bogobojaznost, iskrušenost i hašijet od Allaha tebareke ve teala, kao što je došlo u poznatom ajetu: innama jahša Allahe min ibadihi l'ulema. Zaista se Allaha najviše plaše njegovi učeni robovi. Oni koji znaju Allahu subhanahu wa ta'ala. A nema u Kur'anu, braćo, niti jedan kur'anski ajet gdje Allah subhanahu wa ta'ala naređuje poslaniku da traži da mu se nešto poveća sem znanje.
pročitajte cijeli Kur'an. Nećete naći da Allah subhanahu wa ta'ala traži od poslanika, da traži on od Allaha da mu nešto poveća sem znanja. Vakur rabbi zidni ilma i reci Allahu moj, ti moje znanje povećaj. Sem toga uzmite Kur'an, 114 sura i pročitajte, nećete naći osim ovoga kur'anskog ajeta koji naređuje da Allahu poslanik, a i njegovi sledbenici ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme traže od Allaha povećanje znanja. Kaže Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala da ima išta bolje od znanja, Allah bi naredio da traži poslanik da mu se to poveća. Međutim, pošto je znanje najveća blagodat Allahova koju može dati ljudima, naredio je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da traži od Allaha da mu poveća znanje, to jest najveću blagodat. A Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala također kaže, kada spomine Allah subhanahu wa ta'ala, ja juhan nabiju jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alejhim, o Allahu poslaniče, o vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i munafika i budi žestok u tome. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, fahada jihadun lahum bil Qur'an, ovdje se misli na džihad Kur'anom. Gdje nam je dokaz? Dokaz je kada Allah kaže, o Allah, o vjerovjesniče, bori se protiv džahidil kufara wal munafiqina. Bori se protiv nevjernika i munafika. Kako će se boriti protiv munafika? A munafici su bili među muslimanima. Čak su znali često izaći u boj zajedno sa muslimanima. Da se bori protiv nevjernika. Na koji način će se boriti protiv munafika? Kao što kaže Allah u drugom kur'anskom ajtu, وَجَاهِدْ هُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. I ti se Kur'anom, i mufesir nemaju ovdje razilaženja, da se ovdje misli na Kur'an. وَجَاهِدْ هُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا, da se ovdje zamjenica odnosi na Kur'an, i ti se Kur'anom bori protiv njih velikim džihadom. Da se čovjek bori protiv neznanja, protiv nevjerstva, protiv lažina Allaha, tebareke ve ta'ala, i protiv jedne od ključnih osobina munafika, to je neiskrenost. Neiskreno ispovjedanje vjere. Oni su u osnovi muslimani po vanjštini. I mi sudimo po njihovoj vanjštini. Međutim, njihova unutrašnjost, njihovo srce je prljavo. Oni su sa muslimanima, vanjštinom, a sa nevjernicima, sa svojim srcima. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala naređuje poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da se bori protiv nevjernika i munafika sa Kur'anom, sa znanjem. Kako ćemo se boriti sa Kur'anom ako ne znamo Kur'an? Kako ćemo se boriti i raspravljati sa nekim o islamu, a ne znamo islam? Moramo ga prvo naučiti. Moramo se prvo naučiti islamu, a onda tek ljude pozivati u islam. Poželjno je kada se traži znanje, braćo moja, da imaš svog prijatelja, ahbaba, koji zajedno sa tobom traži znanje i ti se sa njim natičeš u dobru. Ko će više naučiti, ko će bolje naučiti, ko će prije odgovoriti, dati odgovor na pitanje, to je pohvaljeno. Jer je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, la hasada illa fitnetein, nema zavisti osim u dvije stvari. Misleći na zavist koja nije ona bolesna zavist da ti smatraš ili da voliš, da priželjkuješ da blagodat od tvog brata ode. Ne. Nego zavist u onom obliku da hoćeš ti da budeš bolji od njega. Da hoćeš da ga pretekneš u onome što on ima kod sebe. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to možeš samo u dvije stvari. Ovo ostalo ne, nikako. Ne dolazi u obzir. Pa kaže, on ima trospratnu kuću, ja dvospratnu, on će ja skinem krov, pa da ja četiri sprata. Nije ti dozvoljeno. U tome nema zavisti. Gdje ima zavist? Rađulun, čovjek kojim je Allah dao i metak koji on dijeli danju i noću. Pazite, ovdje ima šart. On ga dijeli
neko će razumjeti, aha, imetak, Allah mu dao puno imetka, e sad ću ja grliti dunjalukom. Kad ga pitaš gdje si, kaže, po hadisu radim. Nema haseda, osim u dvije stvari. 24 sata, a vi 24 sata, sakupiš imetak, dijeliš ga. Allah mu dao imetak, dijeli ga ljudima, stalno dijeli. Ti hoćeš da ga pretekneš u tom. I čovjek kojim je Allah dao Kur'an, u jednom rivajtu Kur'an, pa ga on uči danju i noću, a u drugom rivajetu dao mu je Allah subhanahu wa ta'ala hikmet, mudrost, pa ga on širi kako on će, u trećem rivajetu dao mu je znanje. Znači, osnova svega je, kad ovako okružiš, čovjek kojemu Allah dao znanje i ti želiš da budeš bolji od njega. Učite hifz, koliko si ti danas naučio, ti ono izvučeš mudro iz njega, znaš. Pa šta ima, jesi mogao završiti strancu, a kaj još malo mi ostane, aha, znači nije strancu onaj završio. I ti onda učeš cijelu strancu. Jesi prešao, ono nazoveš ga na telefon, je završio akidu, je završio fik. Što smo trebali ono naučiti na pamet. Kaže, ostalo mi još malo. Ti onda rajata zove, hajmo na kafu, hajmo u grad. Ti dok ne završiš ono što si, samo da ga pretekneš, nećeš. I onda ga nazoveš nakon toga i kažeš, ah babu, ja završio, alhamdulillah, šta je s tobom? I onda i njega malo, odmah mu turbine upališ da i on pretekne. Tako, na taj način povećavaju se stepeni dvojice tih ahbaba koji se وَفِي ذَلِكَ فَلِيَتَ نَافَسِ لَمُتَنَافِسُونَ i u tome neka se natiču oni koji žele da se natiču, koji žele da osjete miris miska u džennetu, hitamuhu misk, koji žele da osjete misk u džennetu i da se naslađuju, da sjede, da im bude komotno u foteljama i da budu kod njih sluge i tako dalje, da mogu svoje ahbabe primati u rezidencije i dvorce, moraju se naticati. U dobru, sigurno. Neće se natisati to. I ono što smo malo prije spomenuli, od Jahje ibn Abi Kathira, rahimahullahu ta'ala, se prenosi, la yunalu al-ilmu bi rahati al-jasad. Ne može se stići islamsko znanje, steći islamsko znanje sa, kaže, odmornim tijelom. Da insan vazda u formi, vazda odmora, nas, kaže, ja ću otići na predavanje kad budem full. Znači sve da mi je po tamam. Ja ću učit Kur'an kad budem dobro naspavan. Ja ću, habibi, ne možeš tako. Na takav način nijedan islamski učenjak nije postao ono što jeste. Nijedan. Nemoj se zavaravat. Ako misliš čitav u noć spavat i preko dan ufati još kaj lulu, to dobro, ono debelu. Prije podne malo kafica s rajom, posle negdje u grad, nema od tog znanja ništa. Nego sebi život promijeniš. Režim života. Dijeta života. Ova dunjalučka dijeta, uzmeš dijetu ovamo, a ovamo se prejedaš u znanju. Kontriraš, a ne kontra. Kod nas, Allahumu stan, puno ljudi sprovodi dobru dijetu ovamo po pitanju znanja. Čak možda i umiru na samrti su. tamo na instrument za srce, ono otkuca polako, pa se opet javi za minutu. A ovamo, mašallah, tijela, mislim da je previše ugljikohidrata unosimo. Treba okrenuti naopako. Zbog toga je znanje, braćo, a ovo polje govora o fadlu i vrijednosti znanja, ovo je nepresušno. Ovo su mora. Na jedno more, to su mora i zaljevi, rijeka, nazovite ih kako hoćete. To je prelijepo. O tome imaju razna predavanja. Ja sam nešto izdvojio večeras, smatrajući da će vam ovo, inša Allah, biti od koristi, da vam dadne elana da počnete i da učite islamsko znanje, da se okoristite uvijek, da zapisujete, da učite, da budete marljivi na putu traženja znanja, jer znanje će vam uvijek koristiti. Sve dok je čovjek na dunjaluku, uvijek mu za nje treba. Nekad mu treba novac, nekad ne treba. Nekad možeš izaći da nešto obaviš, da budeš praznih džepova. Moraš uvijek imati novac u zas. Ali znanje uvijek moraš imati. Uvijek znanje moraš imati. O sallallahu ala nabina Muhammad, o ala alihi wa sahbihi, ajma'in, aqulu qavli hada, wa astaghfirullaha lihi, wa lakum, wa jazakumullahu khairan.